Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Srdačan pozdrav. Na početku smo još jedne radne sedmice. Slijede aktuelnosti iz grada Doboja. Gledate Aktuelno u Doboju. Duh Rusije širi se u mjestu Ritešić kod Doboja, u kome je izgrađen ruski manastir, a gradi se i srpsko-ruski duhovni centar i selo. Po 13. put Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva i jedinstva pravoslavnih naroda bilo je domaćin manifestacije Dani meda, rakije i kotlića. Degustirala su se i tradicionalna ruska jela. Ni ove godine ambasador Ruske federacije u BiH Igor Kalabuhov nije propustio da posjeti Ritešić. Više od decenije duh Rusije širi se u vučijačkom mjestu Ritešić. Nakon ruskog manastira posvećenog Svetoj Matroni Moskovskoj i Srpsko-ruskog duhovnog centra pravoslavlja niče i srpsko-rusko etno selo. Put Ritešića stigao i ruski kuvar koji radi pri ruskoj ambasadi u BiH. Bila je ovo prilika da se degustiraju ruski specijaliteti, čorba od bundeve, punjene paprike, piroške te takozvana prestonička salata. Uporedio je srpsku i rusku kuhinju. Srpska kuhinja će mnogo mjesa ispoj. Srpska kuhinja, ona koristi puno mesa u svojom kuvanju. Naprimjer, tradicionalno to je rošće, različite pljeskavice, čevapčići ili čevapi, kao neki kod vas kažu. Posebno moram da izdvojim čorbe, jer u Rusiji ne postoje nešto poput čorbe, razlika je u zagušivačima. Znači, kod vas mnogo guste je ona juha zbog toga da se koriste neka ili polenta ili neko brašno. Kod nas se to ne koristi uopšte. Ali za razliku od toga, kod nas se koriste fermentirane i drugačije proizvode u supima i u čorbama. Evo, na primjer, vi ste južni zemlja. Kod vas najvjerovatnije i obično se koriste nešto sve sveže. Kod nas, za razliku od vas, obično različite ili slana, ili dinstana, ili
zimljena jela. Evo, na primjer, jedna popularna čorba u Rusiji zove se soljanka, zbog toga da ona potpuno sastoji iz različitih slanih i kiselih sastojaka. Evo, na primjer, zimljena vešalica, zimljena kobasica, kiseli krastavac, kiseli kupus i čorba od svega toga, ali bez zagušćevača. I to je vrlo popularno u Rusiji. Zadovoljstvo je uvijek doći ovdje, to je sveto mjesto za nas, zbog manastira, ali prije svega i zbog ljudi koji nas srdačno dočekaju i koje ni kiša nije spriječila da dođu, poručuje ruski ambasador. Pod nas ima takva pogovorka da kiša to je sreća. I nije bitno kakvo je vreme, bitno je da družimo, da se veselimo. Znate da naši, ja bih rekao, oponenti uvijek nas krive za neki maligni utjecaj, ali danas smo došli ovdje sa kulinarnim utjecajem i ja se nadam da sve će to biti ukusno za svih koje uživaju, koje žele probati našu rusku kuhinju u celom kapacitetu, ja bih rekao, u kapacitetu Rusije, više nacionalne države. Ja želim svim koji su i došli puno emocija, puno radosti i zadovoljstva u ovakvom događaju. Po 13. put udruženje je organizovalo u ovom vučijačkom mjestu manifestaciju Dani meda, rakije i kotlića, svinjetina, junjetina, meso, divljači, začinite, najmanje 4 sata krčkanja potrebni su za dobar gulaš. Nisu majstori kotlića željeli da otkrivaju sve tajne sastojke, da se usavrše i njima je bilo potrebno vrijeme. Prvo se luk dinsta, malo mrkva i ostali začini i onda se mate meso. I polako krčkaj, do kraja. Ovo sam već takmičio jedno 15 godina. Par sam puta uzmano prvo mjesto. I ja se sam trudio i uspio sam. Malo snimo i krao i gledao, ali sam naučio. Malo od iskusnijih ljudi, yes, stariji. Čuješ, vidiš tako. Malo snimiš, ima svijet koji neće reći šta je bacio unutra. Pa sa strane malo gledaš. Vidiš šta obacuje, pa jedna i ti ubacuješ. Pčelar Nebojša Andrić iz Karanovca kaže da je za 45 godina koliko se bavi pčelaranjem ovo bila jedna od loših godina. Prinosi su bili većinom 0 ili 2 do 3 kg po košnici, kako je gdje na kojoj lokaciji neko uspio izvaditi. Kao što znate, u aprilu, maju je bilo kiša, bilo je preko 40 dana u taj mjesec i pol dana, u dva mjeseca kiše, tako da su u taj period društva trebala da se razvijaju maksimalno i da unose. One su ono što su unijele za 2-3 dana, za 5-6 dana pojeli, tako da je ovo jedna od loših godina što se tiče meda. Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva i jedinstva pravoslavnih naroda, inicijatori izgradnje Ruskog manastira i duhovnog centra u Ritešiću. Ruska ambasada u BiH pomagala izgradnju manastira i pomaže izgradnju duhovnog centra. Sada je stigla oprema za novoosnovano društvo za vanredne situacije. Vrijednost opreme iznosi nekoliko hiljada eura. Dobili smo mi kao udruženje koje smo mi imamo drugo formirano društvo za vanredne situacije u Republici Srpskoj, Srpsko-rusko društvo za vanredne situacije. Vlada Moskve je nama donirala pomoć ovdje za potrebe vatrogasne službe, odnosno za pomoć u vanrednim situacijama, gdje će naše društvo služiti svima ovdje i nama i svima u okruženju. Inače, manastir Svete Matrone Moskovske u Ritešiću jedini je ruski manastir na području Srpske. U sklopu kompleksa ruskog manastira sa konakom u toku je izgradnja Srpsko-ruskog duhovnog centra pravoslavlja, a prošle godine položen je kamen temeljac za izgradnju Srpsko-ruskog etnosela. Pristupačnost zdravstvenim ustanovama osobama sa invaliditetom bila je tema okruglog stola održanog u sklopu projekta Ovdje sam vidljiva i ponosna. Kako je rečeno, Dobojski dom zdravlja je dobar primjer, a informisani su da će novi objekat bolnice u Doboju biti u potpunosti pristupačan za osobe sa invaliditetom. Bolnica u Doboju je paviljonskog tipa i nalazi se na uzvišenju, što kažu osobe sa invaliditetom dodatno otežava njima pristup ovoj zdravstvenoj ustanovi, naročito licima koja koristi invalidska kolica. Mara Radonić iz Doboja jedna je od njih. Tako da svi izbjegavamo sve što možemo igdje, išta privatno raditi, uradimo gore. Mislim, ide se samo kad se mora. Recimo, ja urologiju, recimo, to je meni uz paraplegiju dosta vezano i
Dođem, ne mogu, nemam gdje da stanem, vratim se. Ne mogu tu da uradim, neću da se atletiram, da stajem dole kilometar skoro daleko, pa da idem uzbrdo pješke, a ne mogu tu. I onda jednostavno ne pokušavam. Vratim se, odim negdje privatno, uradim tu. Problem su i parking mjesta koja nisu adekvatno obilježena za lica sa invaliditetom. Glavni problem jeste nemogućnost pristupa dijagnostičkoj službi. RTG pluća se radi u stojećem položaju. Korisnici kolica ne mogu da stoje. Mislim, fizički ne mogu da stoje. To zahtjeva znači da osoblje mora da podigne osobu, da je drže pod rizikom da im ispadne, da se povrijede i oni. Znači, podesiv RTG aparat bi svakako to riješio taj problem. Znači, da neko može u sljedećem položaju da odradi snimak bez problema. Nova bolnica sa radom bi trebalo da počne do kraja godine. To posebno raduje osobe sa invaliditetom jer su, kažu, informisani da će u potpunosti biti pristupačna za njih. Prilazne rampe u novi objekat bolnice bit će prilagođene invalidnim licima kao i liftovi i toaleti. Očekuju da će im i oprema biti prilagođena. Da bi imali pristupačne medicinske usluge, znači potrebna je oprema, posebno za korisnike invalidskih kolica, na primjer, koji trebaju da slikaju pluća, da ta oprema bude prikladna za osobe sa invaliditetom. Žene sa invaliditetom su istakle i kad je u pitanju ginekološki sto za njih. Kada je u pitanju dom zdravlja, kažu da su dobrim dijelom zadovoljni. Arhitektonska pristupačnost je riješena, a zahvaljujući liftu obezbeđen je prilaz svim dijagnostičkim službama. Analiza koja je rađena pokazala je da su objekti nove gradnje dobrim dijelom pristupačni za osobe sa invaliditetom, dok to nije slučaj sa objektima stare gradnje. Pomaka ima i kod određenih javnih objekata i površina. Kada je riječ o saobraćajnicama, ulagano je u kose ravni, a dobro bi bilo da imaju i taktilne trake i zvučne semafore. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Pratite nas i na www.rtvdoboj.org. Doviđenja.